kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. U ponoć je zvanično počela izborna kampanja za prijavljene i verifikovane političke subjekte koji učestvuju na opštim izborima zakazanim za 2. oktobar. Kampanja će trajati do 1. oktobra u 7 časova. Predsjednik Centralne izborne komisije BiH Suad Arnautović pozvao je ovjerene političke subjekte da se pridržavaju izbornog zakona u toku predizborne kampanje. Izborna tišina počinje 24 časa prije otvaranja biračkih mjesta, odnosno 1. oktobra u 7 časova i traje do njihovog zatvaranja. Iz zraka je ranije saopšteno da se obaveza pokrivanja izbornih aktivnosti tokom izbora odnosi na sve pružaoce audiovizualnih medijskih usluga i medijskih usluga radija u BiH. Opšti izbori u BiH zakazani su za 2. oktobar. 3.368.666 građana biraće predsjednika Republike Srpske, tročlano predsjedništvo Bosne i Hercegovine, poslanike u Narodnoj skupštini Srpske, poslanike u predstavničkom domu parlamente BiH i poslanike u parlamentu Federacije BiH. Van BiH registrovano je 69.966 birača. Na području Kozarske Dubice prijavljena su 63 politička subjekta za predstojeće opšte izbore u BiH, saopšteno je iz Opštinske izborne komisije. Od 63 ovjerenih političkih subjekata, 40 je političkih stranaka, 6 koalicije i 17 nezavisnih kandidata. Na području Dubičke opštine ima 23.165 birača. Kozarska Dubica će i za predstojeće izbore imati 43 biračka mjesta, 40 redovnih, 2 mobilna i 1 za one koji glasuju u odsustvu i na nepotvrđenim glasačkim listićima. Lijepljenjem prvih plakata u Svetosavskoj ulici politički subjekti u našoj opštini ozvaničili su početak izborne kampanje. Predizborni plakati sa slikama kandidata i sloganima partije osvanuli su jutros u Svetosavskoj ulici. Na ovaj način ozvaničen je početak izborne kampanje za opšte izbore zakazane za 2. oktobar. Prve plakate danas u našoj opštini zajednički su zalijepili opštinski odbor i Savez nezavisnih socijaldemokrata i Narodna partija Srpske. Kandidat SNSD-a za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske u izbornoj jedinici 1, Rankica Marelj, kazala je da je cilj njihove kampanje pobjeda Republike Srpske, što predstavlja pobjedu njihovih kandidata Milorada Dodika za predsjednika Republike Srpske i Željke Cvijanović za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ozvanični smo početak predizborne kampanje za opštinski odbor SNSD-a. Ovo je samo nastavak aktivnosti. Samo evo malo uz malo povoljniji okolnost da konačno i mi smijemo reći nešto da nas ne sankcionišu. Cilj kampanje naše je naravno pobjeda Republike Srpske, to znači pobjeda naših kandidata, gospodina Milorada Dodika za predsjednika Republike Srpske i Željke Cvijanović za
člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kampanju planiramo voditi, znači, korektno, bez napadanja, bez vređanja bilo kog drugog političkog subjekta. U narednih mjesec dana aktivnosti će biti koje? Pa nastavljamo aktivnosti koje smo već počeli, znači koje radimo intenzivno godinu dana, to je dalje obilazak naših, ajde da kažem, mjesnih odbora, nemamo svakdje mjesne zajednice, nastavak na investicijama koje smo zajedno sa našim koalicijalnim partnerima NPS-om planirali u Dubici i zahvaljujući donacijama koje smo dobili iz vlade Republike Srpske, vlade Srbije i zahvaljujući našem načelniku koji je domaćinski odradio taj posao, znači mi ove godine možemo izdvojiti značajna sredstva za investicije, ono, pa i za sve moguće vrste pomoći stanovništvu. Ono što bih posebno navela je naš zajednički projekat, znači uvođenje mjere donacije ili kako već da nazovem kupovine udžbenika za sve razrede osnovnih škola. Darko Banjac, nosilac liste kandidata za Narodnu skupštinu u izbornoj jedinici 1 ispred političkog subjekta pod nazivom Narodna partija Srpske Darko Banjac, PUS Prva SDS, rekao je da su zajedno okupljeni oko jedne ideje, politike i kandidata koji su se do sada dokazali u vođenju Republike Srpske, a to su Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Danas je prvi dan kampanje, evo kao što vidite ovdje smo pokazali da kao koalicija smo okupljeni prije svega oko jedne politike, politike koja se zove Republika Srpska. Tu politiku će predstavljati u narodnom periodu, to sam siguran, budući predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik i budući srpski član predsjedništva, odnosno član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospođa Željka Cvijanović. Zajedno smo okupljeni oko kandidata koji su se do sada dokazali u sprovođenju ne samo ekonomske politike, očuvanja Republike Srpske, nego jedne stabilnosti u vremenu kada su sve druge zemlje bile ekonomski nestabilne. Narodna partija Srpske, zajedno sa svojim koalicijnim partnerima ovdje u Kozarskoj Dubici, učinit će sve da iz Dubice 2. oktobra dođe informacija nakon prebrojanja glasova da je s ogromnom razlikom, jer i to je i zaslužio i Milorad Dodik i Željka Cvijanović pobijedili, zaslužili su kroz mnogobrojne projekte. Kozarska Dubica nikada nije bila zaboravljena. Narodna partija Srpske će dati svoj doprinos i ovim smo željeli da pokažemo da zajedno smo okupljeni oko jedne ideje, jedne politike i oko kandidata koji će nastaviti da vode Republiku Srpsku u pravcu koji su do sada vodili, a pravac stabilnosti, nacionalnog očuvanja, a prije svega opstanka našeg naroda na ovim prostorima. Prve izborne plakate danas su polijepili članovi opštinskog odbora Partije demokratskog progresa. Kandidat PDP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 1, Piro Karan, izrazio je uvjerenje da će građani prepoznati PDP i njihove koalicijone partnere kao faktore koji će im obezbijediti mir i sigurnost. Polijepljenjem prvih plakata Partija demokratskog progresa je danas otpočela zvaničnu kampanju za opšte izbore ove godine. Predstavit ćemo naše kandidate sa liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske i sa liste za Parlamentarnu skupštinu BiH i također predstavit ćemo našu zajedničku kandidatkinju za predsjednicu Republike Srpske gospođu Jelenu Trivić i zajedničkog kandidata za srpskog člana predsjedništva gospodina Mirka Šarovića. Mi smo ubjeđeni da će građani ovog puta prepoznati znanje, stručnost, kvalitet, sposobnost i trajnost ljudi koji mogu donijeti promjene, koji će svojim znanjem, iskustvom i kvalitetnim programom koji je PDP kao i uvijek kvalitetno pripremio za ove izbore obezbijediti mir, sigurnost, stabilnost Republike Srpske prije svega, ekonomski prosperitet i napredak građana Republike Srpske. Samo na taj način, kad imamo stabilnu, sigurnu i mirnu Republiku Srpsku, u kojoj svi građani žive pošteno od svoga rada, mi možemo opstati na ovim prostorima i to je jedini siguran put u budućnosti. Ubijeđen sam da će građani prepoznati da je Partija demokratskog progresa sa našim koalicijalnim partnerima ta politička snaga koja će građanima uliti mir i sigurnost i gdje će građani moći prepoznati da smo mi ti faktori koji će politiku vratiti tamo gdje se politika treba voditi, a to su institucije. Za predstojeće opšte izbore na području naše opštine prijavljena su 63 politička subjekta. Registrovani broj birača je 23.165.
U skladu sa pravilnikom Regulatorne agencije za komunikacije BiH, Centar za informisanje i kulturu Kozarska Dubica utvrdio je vlastiti program praćenja i medijskog predstavljanja političkih subjekata za opštinu Kozarska Dubica u izbornom periodu za opšte izbore 2022. godine. Dužina trajanja neposrednog obraćanja i način izvještavanja o izbornim aktivnostima političkih subjekata utvrđeni su na osnovu dosadašnje prakse broja političkih subjekata i tehničkih mogućnosti, ali tako da se svakom političkom subjektu osiguraju isti uslovi. Uz petominutne radiotelevizijske emisije neposrednog obraćanja političkim subjektima je osigurano praćenje konferencija za štampu i centralnih skupova, a oglasiti se mogu i putem saopštenja za javnost. Redosled učešća političkih subjekata u neposrednom obraćanju utvrđen je javnim žrebanjem koje je obavljeno 19. avgusta. Uz besplatne minute političkim subjektima se tokom izborne kampanje nudi mogućnost plaćenog oglašavanja koje podrazumijeva emitovanje oglasa, javnih poziva, spotova ili bilo kojeg drugog vida promocije političkog subjekta. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je danas da će zapošljavanje djece poginulih boraca biti prioritet, da je do sada zaposlen veliki broj djece iz ovih porodica te da će Republika Srpska nastaviti da pomaže. Dodik je naveo da je u proteklom ratu poginulo oko 23.000 boraca Republike Srpske. Njihovim porodicama su rješavana stambena pitanja u vidu stanova ili kuća, kredita, rekao je Dodik. Radiotelevizija Kozarska Dubica i Narodna biblioteka trebali bi se vratiti u svoj nov i renoviran prostor u novembru mjesecu jer se radovi na rekonstrukciji objekta koji dijele, a koji je oštećen u zemljotresu, izvode planiranom dinamikom. Rekonstrukcija objekta u kome su prije zemljotresa 2020. godine poslovali Centar za informisanje i kulturu i Narodna biblioteka odvija se planiranom dinamikom. Radovi na krovnoj konstrukciji su završeni, a radnici građevinske kompanije Brandt izvode završne unutrašnje radove. Radiotelevizija Kozarska Dubica i Narodna biblioteka trebali bi se vratiti u svoj novi renoviran prostor u novembru mjesecu, najavio je načelnik Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Darijan Babić. Rekonstrukcija doma, odnosno objekta Centra za informisanje i kulturu i biblioteke započeta je, radovi se izvode znači planiranom dinamikom. Svi znamo da našu opštinu kao i susjedne opštine pogodio zemljotres koji je nanio materijalnu štetu na mnogim objektima. Objekat Centra za informisanje i kulturu je značajno oštećen i nije više bio bezbjedan za korištenje, te smo se odlučili da idemo u potpunu rekonstrukciju tog objekta. Nakon što smo proveli svu potrebnu procedure, odnosno izabrali projektno rješenje, potom smo raspisali tender za izvođenje radova, uveli smo izvođača i krenula ta rekonstrukcija. Znači u prizemlju tog objekta nalazi se gradska biblioteka. Na spratu su Centar za informisanje i kulturu, znači radio, televizija, Kozarska Dubica i radio. Na podkrovlju su također isto upravne prostorije za tu instituciju. Radovi se očekujemo da će biti završeni sve u roku kako je ugovoreno. Vrijednost tih radova je oko 500.000 maraka, sredstva su obezbeđena iz sredstava Vlade Republike Srbije. Zgrada radiotelevizije Kozarska Dubica bila je najoštećeniji javni objekat u zemljotresu koji nas je zadesio krajem 2020. godine. Inače, ova zgrada datira još iz doba Austro-Ugarske, a sada ćemo dobiti nov modern prostor prilagođen poslovanju elektronskih medija što ranije nismo imali, kazala je Dijana Kondić, direktor Centra za informisanje i kulturu. Kraj 2020. zemljotres koji se desio oštetio je zgradu, prema procjeni šteta je bila potpuna, odnosno najviše oštećen objekat u zemljotresu kada su u pitanju javni objekti na području opštine Kozarska Dubica. Mi smo u tom momentu bili prinuđeni da napustimo prostorije iz kojih smo poslovali i doslovno da krenemo raditi iz improvizovanog prostora, to je bio hol Doma kulture, gdje smo i danas. Veoma težak i izazovan period, rekla bih od rata pa na ovamo, jedan od najizazovnijih perioda za čitav kolektiv, ali evo, zahvaljujući stvarno iskusnom timu ljudi i profesionalcima, mi smo prevazišli sve tehničke barijere na koje smo dolazili i jednostavno dobrom organizacijom. Niko od slušalaca i gledalaca, recimo, da nije mogao u potpunosti osjetiti da mi radimo iz improvizovanog prostora. Ovom prilikom bih zahvalila i timu ljudi koji je radio i radi i danas u takvim uslovima. Pred nama je još jedan težak period, izborna kampanja koju ćemo odraditi iz tog prostora koji smo adaptirali. Dakle, to je riječ o adaptiranom studiju.
montaži, realizaciji, znači sve radimo u improvizovanim uslovima, ali evo kažem, uspjeli smo odgovoriti svim radnim zadacima u svom tom periodu koji je iza nas, tako će biti i u ovom periodu i drago nam je da je rekonstrukcija zgrade došla u završnu fazu. Do kraja godine ćemo se vratiti u naše prostorije koje će biti moderno opremljene i zaista evo, veliku zahvalnost svima koji su prepoznali potrebu da dođe do rekonstrukcije ovog objekta u kome posluje i Narodna biblioteka. Ranije sam već rekla da veliku zahvalnost dugujemo srpskom članu predsjedništva koji se založio da sredstva iz Republike Srbije dođu u Kozarsku Dubicu kako bi se sanirala šteta nastala od zemljotresa, a pored toga veliko hvala i opštinskoj upravi na čelu sa načelnikom koji su nam zaista najveća podrška i koji su usmjerili dio sredstava na rekonstrukciju ovog objekta. Mi dobijamo jedan moderan prostor, prostor koji će biti doslovno namjenski za poslovanje elektronskih medija, što ranije nismo imali. Zgrada u kojoj postoje Centar za informisanje i kulturu je rađena za vrijeme Austro-Ugarske i evo, konačno, nakon toliko vremena, mi dobijamo prostor u kome ćemo moći profesionalno odrađivati i jedan i drugi dio posla, odnosno i proizvodnju radijskog i televizijskog programa. Tako da će to biti jedna olakšavajuća okolnost za tim ljudi koji ovdje posluje, a svakako imaćemo i kvalitetniji program, to će naši slušalci i gledalci svakako osjetiti. Vrijednost rekonstrukcije zgrade koja nakon zemljotresa više nije bila bezbjedna za korištenje je oko 500.000 maraka, a sredstva su dio donacije vlade Srbije našoj opštini. Završetak radova željno iščekuje kolektiv radiotelevizije Kozarska Dubica koji od tada posluje iz improvizovanog prostora. Dio preduzeća raspoređen je u objektu Doma kulture odakle se emituje TV program, dok se program Dubičkog radija proizvodi u maloj sali Skupštine opštine. U organizaciji Srpske pravoslavne parohije Kostajnica u selu Čitluk bit će osvećen hram Svete Petke. Osvećenje hrama obavit će sutra njegovo preosveštenstvo episkop Banja Lučki Jefrem u zasluženje više sveštenika eparhije Banja Lučke. Doček episkopa i osvećenje hrama planirano je u 9:30. U 10:00 služit će se sveta arhijerejska liturgija. U 12:00 kod spomenika podignutog palim borcima obrambeno otadžbinskog rata bit će položeno cvijeće i zapaljene svijeće. Gradski sat, koji je već dugi niz godina simbol Svetosavske ulice, dobio je nov modern izgled. Pošto je nakon rekonstrukcije uređenja zgrade opštinske administrativne službe uređen i plato i prilaz zgrade opštinske uprave, odlučili smo da renoviramo i sat kao važan detalj ovog dijela glavne ulice, rekao je načelnik opštinskog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Darijan Babić i dodao da je u njegovu modernizaciju uloženo 12.000 maraka. S obzirom da smo provodili aktivnosti na uređenju dijela glavne ulice ovdje ispred zgrade opštine i novo dvorište zgrade smo uredili, stari sat je tu bio kao simbol na neko vrijeme koje je već prošlo. Sve smo išli u fazu modernizacije, vidite sami da je urađena i nova rasvjeta koju ranije nismo imali, parterna rasvjeta, ovdje je urađeno zelenilo. Smatrali smo da i taj sat je došlo vrijeme da se i on malo modernizuje. Tu smo postavili novi, jučer smo upravo završili tu aktivnost, postavljen je novi digitalni sat koji može da služi kao multifunkcionalni medijski prostor. Nadam se da ćemo samo u skorije vrijeme da donesemo i potrebne odluke kako bi taj prostor mogao da se koristi za širu upotrebu. Znači, pored što će određivati vrijeme, tu će biti prostor za reklamiranje. Tako je, prostor za reklamu, ali zato kažem potrebno se da Skupština opštine donese određene odluke kako bi to moglo da se koristi za medijski prostor. Sutra će u Kotor Varoši gradu domaćinu muzičkog takmičenja Ritam Evrope biti izvučeni termini nastupa, odnosno redoslijed predstavljanja svih učesnika. Svi zajedno smo uzbuđeni i srećni smo što je Kotorska Dubica dio ove priče. Ritam Evrope naziv je najvećeg dječjeg muzičkog takmičenja koje se emituje na televiziji sa nacionalnom pokrivenošću. Ima tradiciju dužu od 12 godina. Ovo je prvi put da je Kotorska Dubica dio najpopularnijeg dječjeg festivala i velika prilika za naše mlade talente da se predstave van teritorije opštine Kotorska Dubica, ali prilika za promociju naše lokalne zajednice. Vjerujem da će naši predstavnici, vokalna solistkinja Marija Gajić, koju plesom prati 5 članova Kulturno-umjetničkog društva UNA, ostvariti odličan plasman, izjavila je Dijana Kontić, direktor Centra za informisanje i kulturu i koordinator za opštinu Kozarska.
Banska Dubica. Ritam Evrope je takmičenje koje zapravo okuplja djecu i omladinu uzrastu od 14 do 21 godine, koja se predstavljaju i pjevaju na jeziku jedne od zemalja Evrope, Izraela ili Australije. Naša grupa će predstavljati Jermeniju. Po uzoru na Euroviziju, pobjednik će biti odabran kombinacijom glasova stručnog žirija, žirija gradova i opština učesnika televizijskog programa i gledalaca koji glasaju SMS porukama. Mi ćemo uskoro javnosti dostaviti instrukciju na koji način mogu da podrže naše predstavnike. Ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da od dana kada bude otvoreno glasanje daju podršku našim mladim talentima i da se zajedno maksimalno potrudimo za najbolji plasman naših predstavnika te da Kozarska Dubica bude domaćin sljedećeg takmičenja, izjavila je Kondićeva. Opštinska uprava potpisala je početkom godine ugovor o učešću Kozarske Dubice na Dječjem festivalu Ritam Evrope i time je omogućilo da po prvi put naša opština ima svoje predstavnike na ovom prestižnom takmičenju koje će svoju završnicu imati uživo u drugoj polovini septembra, a prenos uživo će ići na programu Radiotelevizije Republike Srpske. U organizaciji opštinske turističke organizacije sutra će se održati 11. po redu gastrodan. Ova tradicionalna turistička manifestacija u našoj opštini ove godine održat će se na plaži Blato, a osim što je izložbenog i takmičarskog je karaktera. U toku su prijave ekipa koja će pripremati pasulj na brojeve telefona 052-417-356 066-926-503. Manifestacija počinje u 11 časova, a za zabavni dio programa bit će zadužena grupa Nesanica. Napravi ekipu i opasulji se, poručuju organizatori. Pokrovitelj gastrodana je opština Kozarska Dubica. Od lica iz Kozarske Dubice, čiji su inicijali RJ, policija je oduzela neregistrovanog golfa kojim je upravljao prije sticanja prava na to, saopšteno iz policijske uprave Prijedor. Utvrđeno je da je RJ višestruki povratnik u činjenju težih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja i da po osnovu neplaćenih novčanih kazni duguje više od 1300 maraka. Slijedi podnošenje zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka protiv RJ nadležnom sudu. Slijedi pregled servisnih informacija. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoći zatražilo 36 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 27 stepeni Celzijusa. Relativna vlažnost vazduha 78%. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i prijatan vikend. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.